Dobroveče, vrijeme je za Obeninfo. Ovo su vijesti dana. U Beogradu sastanak tročlanog predsjedništva Bosne i Hercegovine i srbijanskog predsjednika. Na vanrednoj sjednici predstavničkog doma federacije prihvaćen nacrt zakona o PIU. Trumpov plan da Jeruzalem proglasi glavnim gradom Izraela digao svjetsku javnost na noge. Traži se očuvanje svjetskog mira i ostavljanje statusa quo. Na samom početku vijesti koja predstavlja nadu oboljelima od kancera. U intervju za nezavisne novine doktorica Soraida Acosta Brooks, jedna od zaslužnih stručnjaka za pronalazak Cimavaksa, djelotvorne vakcine za liječenje raka pluća, rekla je da je prvi pacijent u Bosni i Hercegovini zvaničnim putem već dobio vakcinu, a uskoro će biti dostupna i ostalima. Uspješnost je veoma velika, prije svega se ogleda u tome što je potpuno sigurna za upotrebu, nema nuspojava i što je omogućila tolikom broju oboljelih koji su je koristili izlječenje ili produženje života, a što je još važnije, kvalitetnog života. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine stigli su sinoć u Beograd na poziv predsjednika Aleksandra Vučića, a tokom današnjeg susreta razgovarano je o bilateralnoj ekonomskoj saradnji, infrastrukturnim projektima, pitanju Kosova te razgraničenju između dvije zemlje. Vučić je nakon sastanka s članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem, Bakirom Izetbegovićem i Mladenom Ivanićem kazao da su ekonomski rezultati u suradnji Srbije i Bosne i Hercegovine i iznad nivoa političkih odnosa koje je uopće ne bi ocijenio lošim. Vučić je naglasio da mu je žao što nisu bili u mogućnosti da ozvaniše dogovor o granici između dvije zemlje. On je rekao da je bilo govora o unapređenju prijateljskih odnosa i da se gleda u pravcu izbjegavanja svih tema koje su problematične za jednu od dvije zemlje. Govora je bilo i o izgradnji autoputa Beograd-Sarajevo, a Srbija je prema Vučićevim riječima iznijela nedvosmislen stav. Predsjednik Srbije je kazao da je to važno za povezivanje prije svega Srba i Bošnjaka na teritoriji ovih zemalja. On je kazao da Bosna i Hercegovina nije još donijela konačan stav ističući da će Srbija poštivati odluku BH državnih vlasti. Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, nakon današnjeg susreta s predsjedavajućim Draganom Čovićem te Bakirom Izetbegovićem i Mladenom Ivanićem, članovima predsjedništva, naglasio je da ga izuzetno radio zvaničan stav koji je dobio od predsjedavajućeg Čovića u vezi s Kosovom. Dok Republika Srbija ne zauzme drugačiji stav po pitanju Kosova i Metohije, Bosna i Hercegovina imaće stav koji ima Republika Srbija. Mi smo veoma zahvalni po tom pitanju, na tom stavu. Ovaj stav je tokom konferencije za medije potvrdio i Čović, ali je član predsjedništva Izetbegović zamolio da on pojasni kakva je situacija. Međunarodna politika i stavovi Bosne i Hercegovine će se odlučivati u Sarajevu od strane ova tri čovjeka koja su tu. Dakle, itekako ćemo uzeti u obzir, naravno, stavove susjednih zemalja, jer živimo sa Srbijom, živimo sa Hrvatskom i posebno ćemo uzimati u obzir stavove Evropske unije, jer smo takvu stvar, dakle, ranije preuzeli u odnosu na evropski put Bosne i Hercegovine. Ja sam zamolio gospodina Čovića danas da ovu stvar eventualno iznese kao vlastiti stav, a ne kao stav trojice članova predsjedništva. Razgovori prema Vučićevim riječima nisu bili laki, ali su oni tu da bi rješavali probleme, a ne da bi se voljeli. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine poručuje da su uvijek dobrodošli u Srbiju. Ubrzo nakon susreta sa predsjednikom Srbije, članovi BH predsjedništva sastali su se i sa premijerkom Anom Brnabić, nakon čega su Čović, Izetbegović i Ivanić na Avali položili cvijeće na spomenik neznanom junaku. Poslanici predstavničkog doma parlamenta federacije prihvatili su na današnjoj vanrednoj sjednici nacrt zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Premijer federacije Fadil Novalić je kazao da je ovaj zakon u proceduru uputila vlada federacije, a da ga je radilo Ministarstvo rada i socijalne politike uz pomoć Svjetske banke. Penzioneri su zainteresirani da se što prije suspendira ovaj blok zakona, znači koji regulira penzioni fond, i donese jedan novi zakon koji vidimo da je sasvim korektan i za sve jednak. 67 pripadnika četvrte klase mladih oficira Oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su aplicirali za prijem u oficirski kor Oružanih snaga položili su danas svečanu zakletvu i potpisali ugovore o prijemu u profesionalnu vojnu službu u početnom činu potporučnik. Čestitke budućim mladim liderima Oružanih snaga uputili su ministrica odbrane Marina Pendeš i načelnik zajedničkog štaba Oružanih snaga general pukovnik Anto Jeleč.
Danas smo nazočili promociji budućih lidera vođa u oružanim snagama, osoba koje imaju priliku postati i generali oružanih snaga, a svojim su ovim jednogodišnjim radom, zalaganjem, odgovorom na postavljene zadaće tijekom obuke pokazali da su sposobni, educirani, inteligentni, profesionalni, ali da su ljudi. Znači, nisu zaboravili da budu čovjek u smislu da vode računa jedni o drugima, timski su igrači i to je ono veliko i to je ta vrijednost ovih mladih ljudi, potporučnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ponosan sam što danas Oružane snage su od danas bogatije za 67 novih časnika, mladih časnika, potporučnika, predodređeni da kroz svoju službu i život i rad Oružanih snaga Bosne i Hercegovine napreduju, budu budući mladi lideri i budu ti koji će voditi Oružane snage ka prosperitetu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je do sada najopsežniju optužnicu pravosuđa Bosne i Hercegovine za ratne zločine u Vlasenici. Terete se Mane Đurić, Radenko Stanić, Goran Garić kao i aktuelni načelnik Vlasenice Miroslav Kraljević. Optužnica obuhvata ubojstva i prisilne nestanke najmanje 22 osobe, nezakonita zatočenja, mučenja i zlostavljanja više desetina osoba u više objekata za zatočenje na području Vlasenice, pljačkanje i uništavanje imovine bošnjačkog stanovništva, te druge zločine koji su do proljeća 93. godine doveli do progona gotovo cjelokupnog stanovništva bošnjačke nacionalnosti sa navedenog područja, od čega se mali broj stanovnika vratio u mjesta prijeratnog boravišta. Nakon što je jučer na internet portalima u zemlji objavljen Facebook status izvjesnog Faruka Hadžića kako vrši uslugu klanja pasa lutalica, reagovala je i nadležna policijska uprava koja je uhapsila Hadžića zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo mučenje i ubijanje životinja. Hadžić tvrdi da je sve neprimjerena šala i da na slici nije zaklani pas nego jarac. Promptno su reagovala i mnoga udruženja i aktivisti za zaštitu životinja iz MUP-a kantona Sarajevo naglašavaju da policijski službenici nastavljaju rad na rasvjetljavanju i dokumentovanju navedenog krivičnog djela. Američki predsjednik ponovo je uzdrmao svjetsku javnost nakon što su jutros zvaničnici Bijele kuće izvijestili kako je sasvim izvjesno da će Trump priznati Jeruzalem kao glavni grad Izraela i premjestiti sjedište američke ambasade. Uslijedile su brojne reakcije. Tri neimenovana visoka zvaničnika Bijele kuće potvrdila su ranije medijske navode i namjere Trumpa kao istinite. Sve je samo pitanje vremena. Čekajući i zvaničnu potvrdu, reagirali su brojni svjetski lideri svjesni da ovakva odluka predstavlja prijetnju po svjetski mir, no to je danas upozorio i Papa Franjo pozivajući da stvari ostanu onakve kakve trenutno jesu. Zabrinutost je izrazila i Velika Britanija, čiji je ministar vanjskih poslova Boris Johnson rekao kako ova zemlja nema namjeru izmještati svoju ambasadu. Reagirao je i jordanski kralj Abdullah kazavši da dvodržavno rješenje nema alternativu. Najglasniji su predsjednici Turske koji tvrde da bi ovakva odluka Trumpa izazvala katastrofu te da je pitanje Jerusalema crvena linija za muslimane, sazvana je i vanredna sjednica organizacije islamske suradnje. Oglasila se i palestinska zajednica u Bosni i Hercegovini kazavši kako bi plan Sjedinjenih američkih država poremetio njihove odnose sa mnogim zemljama. Svoje protivljenje planu Amerike izrazila i zvanična Moskva kao i Peking. Tokom dana na ulicama Ramalaha Gaze i širom zapadne obale izašlo je na hiljade palestinaca koji su protestirali protiv plana američkog predsjednika. Očekuje se obraćanje Trumpa na kojem će saopćiti svoju odluku. U nastavku i ostale vijesti iz svijeta. Tokom racije u Londonu i Birminghamu uhapšena su dva muškarca pod sumnjom da su planirali ubistvo premijerke Therese May. Kako je policija saopćila, u torbi su nosili eksplozivnu napravu. Najveći i najrazorniji požar koji bukti u Južnoj Kaliforniji zahvatio je autoput i stigao skoro do obale okeana, zbog čega su naređene nove evakuacije. Požar je uništio najmanje 150 objekata i primorao 30.000 ljudi na evakuaciju. 15.000 Afrikanaca dnevno je prisiljeno napustiti svoje domove zbog sukoba unutar država, stoji u izvještaju nevladine organizacije Observatorija za stanje unutarnjeg raseljavanja. Nekoliko posada putničkih aviona je vidjelo testiranje projektila u Sjevernoj Koreji, zbog čega raste zabrinutost da bi civilni avioni mogli biti ugroženi ovakvim nenajavljenim testiranjima. Putanja projektila je prema nezvaničnim informacijama bila udaljena oko 220 km od civilnih aviona.
Vraćamo se domaćim aktuelnostima. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je zbog kršenja pojedinih odredbi zakona o finansiranju političkih stranaka novčano kaznila 18 političkih stranaka, dok je za 5 političkih stranaka izrekla administrativnu mjeru zabrane kandidovanja na narednim izborima. Kazne su izrečene na osnovu izvještaja o izvršenoj reviziji financijskih izvještaja političkih stranaka za 2015. godinu. Najveća kazna izrečena je SNSD-u 3900 konvertibilnih maraka, slijede SDA i SBB sa po 3000. Protiv ove odluke se može podnijeti žalba apelacionom odjelu suda Bosne i Hercegovine u roku od 15 dana od dana prijema odluke, saopćeno je ISCIK. Zagađenje zraka u glavnom gradu Bosne i Hercegovine jučer je doseglo nezadovoljavajuće razmjere, a koncentracija štetnih lebdećih čestica u Sarajevu je i jutros premašila dopuštene vrijednosti, upozoreno je iz Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo. Preporuke stanovništvu su najmanje moguće kretanje i boravak u gradskoj zoni, posebno u jutarnjim i večernjim satima, kada je koncentracija zagađujućih materija u zraku najveća. Coca-Colin poslovni forum danas je u Sarajevu okupio predstavnike ekonomskog, političkog, nevladinog sektora i diplomatskog kora u Bosni i Hercegovini. Tokom foruma predstavljen je prvi izvještaj o održivom poslovanju Coca-Cole u 2016. godini. Na forumu se govorilo o značaju doprinosa koji velike kompanije svojim uspješnim i odgovornim poslovanjem daju socijalnom i ekonomskom napretku bosansko-hercegovačke zajednice. Coca-Cola HBC Bosna i Hercegovina doprinosi sa 0,5% bruto društvenom proizvodu Bosne i Hercegovine, surađuje sa 14.000 kupaca, istovremeno 65% vrijednosti svoje nabave realizira u Bosni i Hercegovini i 92% od ukupne prodaje koju ostvari u Bosni i Hercegovini i proizvede lokalno u Bosni i Hercegovini. Učesnici su ukazali na značaj očuvanja i jačanja proizvodnih djelatnosti za napredak privrede. Održivo kreiranje poslovnog okruženja je nužnost. Ono nije samo jedna potreba, nego i nužnost, jer nećemo moći, dakle, prevazilaziti sve barijere bez održivog poslovanja. Forum je ujedno bio i prilika da se podstakne jačanje suradnje velikih kompanija vlade i civilnog društva ciljem osiguranja ne samo privremenog, već i društvenog napretka zemlje. A ovogodišnji diplomatski zimski bazar u Sarajevu bit će održan u subotu 9. decembra u dvorani Mirza Delibašić u Skenderiji od 11 do 16 sati. Najavljeno je danas na preskonferenciji. Prošle godine bazar je privukao blizu 15.000 posjetilaca, a sakupljeno je 130.000 konvertibilnih maraka koje su donirane za 9 dobrotvornih organizacija koje podržavaju djecu u Bosni i Hercegovini. Ulaznice za bazar koštaju 5 konvertibilnih maraka, a djeca mlađe od 10 godina u pratnji odraslih osoba ulaze besplatno. Kupovinom ulaznice, trošenjem novca tokom samog bazara i kupovinom proizvoda koji će biti izloženi, svaka marka koju posjetilac potroši ide direktno za pomoć djeci preko organizacija koje im pomažu diljem Bosne i Hercegovine. Bazar nudi mnoštvo zabave za djecu svih uzrasta, od robotike do interaktivnih Lego igrica. Tu će naravno biti i Djed Mraz, a na Bini će se tijekom cijelog bazara izmijeniti cijeli niz sadržaja. Biće indonezijskog tradicionalnog plesa, slovenskog folklora, raznih dječjih horova i muzičkog teatra. Tako da ćemo uvjereni da će i mladi veliki se dobro zabaviti u subotu i radujemo se što ćete nam se svi pridružiti. Diplomatski bazar je događaj na kojem učestvuju sve ambasade i međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Svijet je pronašao novu zanimaciju, naročito za one koji vole izazove. Nevidljiva kutija pokrenuta je prošle sedmice zahvaljujući uspješnom pokušaju navijačice iz Teksasa. Okay, that was graceful. That worked. Look. Pat the box. And then, see? Wait.
Ako volite izazove, pokušajte i vi. Na kraju još informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme uz malu domjerenu oblačnost. Dugotrajna magla ili niska oblačnost po kotlinama centralne istočne Bosne. Najniža jutarnja temperatura zraka -4 i 2, a najviša dnevna 11 stepeni. Toliko u OBN Info, nastavku OBN Sport. Hvala vam za pažnju i doviđenja.